Utakmicama posljednjeg 30. kola sutra se spušta zavesa na prvoligaško prvenstvo. Kuriozitet kao retko kada, posljednja runda sem prestiža ne donosi nikakav takmičarski značaj ni tenziju, jer je i posljednja dilema otklonjena minulog vikenda. Vranjanci su uz Proleter iz Novog Sada obezbedili plasman u elitu, jer i u slučaju poraza protiv Radničkog u Kragujevcu mogu da budu bezbrižni pošto imaju bolji međusobni skor od trećeplasiranog Metalca. Već davno je poznato ko se seli u niži rang, to je Kvartet, Radnički Pirot, Temnić, ČSK i Jagodina. Što se tiče Novog Pazara, glavni cilj je ostvaren, a to je opstanak. Obzirom na brojne probleme koji su zadesili klub, pre svega finansijske prirode, te česte promjene trenera, ovo se može smatrati uspehom. Sem toga, lansirano je nekoliko mladih igrača koji bi koliko već naredne sezone trebalo da postanu nosioci igre. Inače, posljednji rival Plavima je dobanovačka budućnost predvođena bivšim trenerom Novog Pazara Sašom Štrpcem. Sigurno da će domaćin sa mnogo motiva i inata pokušati da ostvari trijumf i tako se revanšira rivalu za poprilično sumnjiv remi u Dobanovcima koji je kreirao sudija samo nekoliko minuta pre kraja duela. Inače, sve utakmice 30. kola igraju se sutra u 17 časova, a sastaće se Sloboda Radnički Pirot, Jagodina ČSK, Radnički Dinamo TSC Temnić, Inđija Proleter, Sinđelić Metalac, Teleoptik Bežanija i Novi Pazar Budućnost. Na vrhu su Proleter sa 64, Dinamo sa 60 bodova, Metalac je treći sa 57. Novi Pazar je trenutno na deobi 8. pozicije sa 39 bodova, koliko ima i Teleoptik.